Pozvali smo samo da vam malo radim. Ovo smo spremni malo i na pomogli. Ja sam primao se prošle godine. Ove godine nastavljamo u školici za kamione, samo za transportne firme. Tako da, znači oni ovdje imaju 120 firmi u kamione. Doduše 20 je proizvod, postavili smo uslužne firme. I sa njima oni u saradnji, praktično spremaju, odnosno kontejnere.